Stanje u COVID ambulantama. U rumskoj COVID ambulanti izvršeno je 136 pregleda, od toga obavljeno je 48 prvih. Pozitivnih lica na koronavirus je 10 u poslednja 24 časa. Prvih pregleda u Srpsko-Mitrovačkoj COVID ambulanti obavljeno je 33, a novo obolelih je 13. U Pećincima u COVID ambulanti izvršeno je 58 pregleda, od toga 33 prva pregleda je izvršeno, a sedmoro je novo obolelih. Ukupno prvih pregleda u Šidskoj COVID ambulanti bilo je 13, pozitivnih na COVID u poslednja 24 časa je četvoro. U COVID ambulanti u Pazovi testirano je 48 osoba, a petoro je pozitivnih.